Dokle? Hajde, zaberte. Jutro su 9:30 pripadnici EUFOR-a po nalogu organa kantona Sarajevo izvodili su akciju u reonu Rogatice I tom prilikom najverovatnije je došlo do međusobnog pucanja. Tri lica su zadobila teške telesne povrede. Nakon ukazane ljekarske pomoći u Rogatici oni su prebačeni I zbrinuti u Foču. Nažalost, negdje oko 14:30 obavješteni smo da je Rada preminula od posljedica zadobijenih najverovatnije od vatrenog oružja.